Jemenski pobunjenici Huti kažu da su izveli raketni napad na američki nosač aviona Eisenhower u Crvenom moru. Kao odgovor na američko-britansku agresiju i kao nastavak podrške potlačenom palestinskom narodu, raketne snage i pomorske snage jemenskih oružanih snaga izvele su kombinovanu vojnu operaciju na gađanju američkog nosača aviona Eisenhowers, rekao je vojni portparol grupe Yahya Shari. On je dodao i da je operacija izvedena sa više krilatih i balističkih projektila. Portparol je također upozorio da Huti neće oklevati da direktno i odmah odgovore na svaku novu agresiju na teritoriji Jemena. Osim kratkog putovanja do Sredozemnog mora u aprilu mjesecu ove godine, USS Dwight Eisenhower se nalazi u blizini jemenskih voda još od izbijanja rata u Gazi. Nosači njegova udarna grupa igraju ključnu ulogu u koaliciji predvođenoj Sjedinjenim državama koja se suprotstavlja napadima Huta u Crvenom moru i obližnjim vodama. U 6 američkih i britanskih napada poginulo je 16 ljudi i ranjena 41 osoba. Američki borbeni avioni FA-18 koji su učestvovali u napadima poletali su sa nosača aviona Eisenhower u Crvenom moru, saopštili su zvaničnici, a uključeni su i drugi američki ratni brodovi u toj oblasti.